A kao i svakoga jutra, na redu je pregled štampe. Krenut ćemo od dnevnih novina dan. Građani Crne Gore jasno saopštavaju svoje opredeljenje kada su u pitanju integracije Crne Gore, ali smo u njima zastali. Od mentaliteta političke strukture zavisi put u Evropsku uniju. U Višem sudu kažu da postoje indicije da je ubijena prostorija u kojoj je, prema podacima iz marta ove godine, čuvano 9 tona droge. Ministar tvrdi da je depo obijen, policija utvrđuje. Poslanici i ekonomisti smatraju da izvršna vlast treba da iskoristi zakonsko pravo i pomogne građanima i privredi. Vlada mora da smanji akcize na gorivo. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović ima puno povjerenje u mandatara Milojka Spajića. Odluke o formiranju vlade donose se u Crnoj Gori. Sjednica na kojoj će odbornici birati predsjednika parlamenta iz redova koalicije za budućnost ZETE, zakazana za 22. septembar. Nebojša Domazetović najbliži kandidaturi. Ombudsman utvrdio postupanje suprotno zakonu na utakmici koja je u oktobru odigrana između fudbalskih klubova Petrovac i Jezero. Navijači raspirivali netrpeljivost i mržnju. Direktorica ASKA Jelena Perović u svojstvu građanke saslušana u specijalnom državnom tužilaštvu. Tužiocu objašnjavala da nije dio kriminalne organizacije. Na naslovnoj strani nezavisnog dnevnika vijesti ne znaju ni kada je depo obijen. Ko je i kada obio depo Višeg suda u kom se čuva dokazni materijal, istražitelji će pokušati da utvrde pregledom snimaka sa nadzornih kamera, vještačenjem tragova izuzetih juče tokom događaja, ali i poligrafskim testiranjem zaposlenih u toj instituciji. Šta piše u izvještaju o stanju u javnim finansijama koje je Ministarstvo finansija dostavilo diplomatama i međunarodnim finansijskim partnerima? Tvrde da je državna kasa stabilna. Bez konačne odluke o raspodjeli para iz Fonda za manjine, dio članova Upravnog odbora tvrdi da su neki privilegovani. Nema kvoruma, nema novca. Državni sekretar u Ministarstvu kapitalnih investicija nije prijavio državi sve prihode. Šahmanović sakrio naknadu od oko 4.000 eura. Nekada je srce bitnije od kvaliteta. Slika kada članovi stručnog štaba trče da slave sa Jovetićem, Savićem i ostalim igračima, kada je i publika u transu, nekada vrijedi i više od sama 3 boda. A tu je i pobjeda. Na naslovnoj strani optužujuće tvrdnje da je Jakov Milatović zloupotrijebio položaj. Specijalnom tužilaštvu podnešena krivična prijava protiv aktuelnog crnogorskog predsjednika zbog izdavanja nezakonitih odobrenja za izvoz oružja 2021. godine, dok je bio ministar ekonomskog razvoja u 42. vladi Crne Gore. Dio nove vlasti planira da promijeni dan opštine i dan oslobođenja od fašizma. Lekić i Vranež bi da zatru činjenicu da su partizani oslobodili Pljevlja. Istražitelji utvrđuju zašto je obijen depo Višeg suda u Podgorici. Tvrde da će tek popis pokazati da li je nestao dokazni materijal. Povodom najave otvaranja sirotišta u Rožajama, UNICEF poziva državu da obezbijedi poštovanje strateških opredeljenja u oblasti dječije i socijalne zaštite. Santander nadležni organi što prije da primijene preporuke ombudsmana. Uporedni podaci poslovanja trgovačkih lanaca u prošloj 2019. godini. Prihod veći za 170 miliona, a profit za 6,2 miliona. Vidjet ćemo ukratko i šta pišu večernje novosti i politika. Dominantno to su tekstovi vezani za sportske uspjehe. Prije svega Novaka Đokovića koji je stigao do 24. Grand Slam titule. Fenomen Đoković i prkos biologiji pišu novosti. Teniski bok se fokusira na olimpijsko zlato, a nije isključeno da će ga napasti i 2028. Đoković je kazao da mu je u ključnim trenucima protiv Medvedeva pomogao bog i anđeli čuvari. Što se tiče politike, također pišu o velikom uspjehu srpskog asa. Novak ponovo nadmašio samog sebe, najbolji u istoriji. Digli bi me u nebesa da nisam iz Srbije, poručio je Đoković. Što se tiče ostalih tema, Vučić na sastanku lidera procesa Brdo-Brioni, članstvo regiona u Evropskoj uniji do 2030. su lijepe želje.
Ovoga jutra naši gosti u pregledu štampe su gospodin Predrag Zečević, urednik portala Biznis. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. A tu je i Nikola Goranović, funkcioner Nove Srpske demokratije. Dobro jutro i vama i dobrodošli. Dobro jutro i pozdrav svim gledaocima. Evo ovako, ono što je bilo juče, otprilike neka, da kažem, najvažnija vijest, donekle i senzacionalna, jeste da postoji mogućnost da je ubijen depo višeg suda, to jeste to tvrdi ministar. Policija utvrđuje još uvijek to šta se dešava oko svega toga. Kako gledate na ovo, da sve češće imamo ovakve vijesti vezane praktično na ivici senzacionalizma? Kako je moguće da u jednoj ozbiljnoj državi može iz jedne takve institucije nestati ili dokazni materijal, ili kao što vidimo tamo su i tone oduzete droge i sl. Pa vjerovatno bi, kada su u pitanju ozbiljne zemlje, to bila senzacija i možda smo imali prilike da vidimo negdje u filmovima da se sredinom prošlog vijeka to dešavalo u nekim zapadnim zemljama. Međutim, ono što se dešava kod nas možda čak i ne iznenađuje, ako se možda samo vratimo malo nazad pa se sjetimo da su nestajale i zapljenjene cigarete i da se od njih dalje radio šverc. Tako da ne iznenađuje i ovo što se dešava. Naravno, ovo je sve pokazatelj kako institucije funkcionišu, to jest kako one uopšte ne funkcionišu kod nas. Obesmišljavanje cijelog državnog aparata. Dakle, ovo je pokazatelj da neke druge centri moći, da neke druge organizacije i strukture imaju veću moć od države. Vidimo da u tom dijelu, što se tiče bezbjednosti i samih službi, nijesmo napredovali mnogo. Činjenica jeste jasna da još uvijek ima puno ljudi unutar sistema i unutar policije, sudstva i tužilaštva, dakle, koji rade za interese tuđe, a ne za interese države. I to je činjenica sa kojom se treba suočiti i kojoj država mora, jednostavno mora jasno da krene, otvoreno da krene u obračun sa tim strukturama koje se nalaze unutar njenih institucija. Gospodine Zečeviću, možete i vi dati komentar, je li za vas ovo normalna stvar kod nas? Pa, jednostavno, taj događaj je dokaz da je Crnoj Gori, odnosno čitavom tom pravosudnom sistemu, neophodan veting, to jest ispitivanje porijekla imovine, kontakata sa kriminalnim strukturama i kredibilnosti. Znači, u pitanju su, znači, Crna Gora pod hitno. Znači, mora vetingovati sudije, tužioce, njihove bliže srodnike, kao i dio advokata, kako bi se utvrdili koliko imaju imovinu. Radi građana, ja ću objasniti neke ekonomske zakonitosti. Evo, konkretno, recimo, u tom depovu je oko 2 tone kokaina. To je oko 1.400.000 eura, što je polovina budžeta crnogorskog. Znači, dovoljno je da neko iznese kilogram kokaina, to je 70.000 eura. Znači, tu su bitni dokazi iz ovih najsloženijih slučajeva koji su se desili, gdje su upleteni nekadašnji najveći državni funkcioneri. Tragedija je što se ne zna kada je depo obijen, ne zna se ko je to uradio, iako postoje kamera. Očigledno je da je taj, vi znate da recimo... A i fizičko obezbeđenje, ako se ne... Ako je, vi znate da Crna Gora nema predsjednika Vrhovnog suda, vi znate da Crna Gora nema sedmog ustavnog sudiju, a za ta namještenja u sudstvu je potrebna dvotrećinska većina i zbog toga je sve ovo povezano i sa formiranjem nove vlade. Očigledno je da je Crnoj Gori potrebna jedna široka vlada koja trenutno nije na vidiku. A pravosudnom sistemu bezbjednosti, znači, potreban je što hitniji veting, znači provjera imovine sudija, tužilaca, policajaca i očigledno tih zaposlenih u Višem sudu, da se utvrdi gdje nestaju tolike stvari koje su, ponavljam, izuzetno vrijedne. Evo, kada pominjete novu vladu, u pobjedi pišu, prema saznanjima M-portala, pozivajući se na pouzdane izvore, objavili su informaciju da su tokom provale u depou Višeg suda odnijeti laptopovi koji pripadaju kralju kriptovaluta Dokvonu, a koji je povezivan sa članovima Evrope, sad ako se ne varam. Može li doći do povezivanja te dvije stvari? Ja ću odmah da vam kažem, kogod ukrade
kompjutere i laptopove do Kvonu, taj ne postoji teoretska šansa da on može da provali u pito, jer zbog toga što je gospodin Do Kvon najveći kriptovalutar na planeti i njegov kompjuter ima desetak sistema zaštite i šansa da neko provali u kompjuter krađa kriptovalutara na nuli. Tako da je to, tako da je ta priča i sve da je ukrao te kompjutere, šansa da nešto otkrije je bukvalno ravna nuli. Da. Neki od ostalih naslova bi mogli onda da se prebacimo. Vjerovatno, politika je najaktuelnija i formiranje vlade. Tako je, raznovrsni su naslovi. Pa evo, jedan od naslova kaže Crna Gora može u Evropsku uniju prije 2030. godine. Za Vučića skoro proširenje, lijepe želje, za Miratovića prilično optimizam. Pa, Crna Gora bi svakako mogla da bude naredna članica Evropske unije. Međutim, te najave i te izjave i to sve zvuči lijepo, ali do ulaska u Evropsku uniju neće se desiti dok mi kao država ne krenemo ozbiljno u taj proces i dok se ne vratimo na one staze kada je Crna Gora možda kvalitetnije hitala i završavala te obaveze koje pred nama stavlja Evropska unija. Naravno, za sve to potrebna je jedna ozbiljna politička situacija, potrebna je jedna stabilna vlada koja će da se posvećeno bavi tim procesom. Ono što jeste istina jeste da u prethodne dvije godine prosto taj proces je, možemo reći, tapka u mjestu. Ono što je naravno i kao građanima neophodno svima nama jeste da se taj proces ubrza i da taj proces krene naprijed kako bi što prije bili u procesu Evropske unije i naravno kako bi se one ključne stavke koje od nas očekuje Evropska unija riješila. Naravno, prije svega tu se misli na poglavlja koja se tiču kriminala i korupcije, koje su neophodne za i ovaj unutrašnje reforme Crne Gore, tako da svi su ti procesi povezani, a ona ključna stvar koja je potrebna za to jeste stabilna politička situacija. Imamo ovdje, može Svetlana. Koliko smo mi daleko od te stabilne političke situacije? Pa, kako sada stvari stoje, mi smo još uvijek daleko. Daleko od toga zbog čega se to dešava, prosto ne možemo da zaključimo u ovom momentu. Očigledno da nekome nije u interesu da u Crnoj Gori bude stabilna politička situacija, možda baš iz ovih razloga koje smo sada pominjali, ali u svakom slučaju na nama je da pozovemo na to da se formira ta široka vlada i to uporno radimo svo ovo vrijeme, zbog čega neki ljudi iz nekih struktura uporno pokušavaju da do toga ne dođe. To će se vjerovatno i otkriti u nekom narednom periodu i naravno ubijeđen sam da je to povezano sa nekim strukturama koje prosto žele po svaku cijenu da uspore reforme u Crnoj Gori. Imamo izjavu predsjednika Crne Gore Jakova Milatovića koji je kazao da ima puno povjerenja u mandatara Milojka Spajića. Odluka o formiranju vlade donose se u Crnoj Gori. Gospodine Zečeviću, kakav rasplet situacije očekujete generalno kada je u pitanju formiranje vlade? Gospodin Spajić je trenutno u jako teškoj situaciji jer očigledno je da nema većinu koja je neophodna za formiranje vlade. Kako to znamo? Zbog toga što se ne zakazuje sjednica Skupštine gdje treba da se bira predsjednik Skupštine. Očigledno, ako nemamo predsjednika Skupštine, nećemo imati ni vladu, tako. Što znači da vjerovatno unutar pokreta Evropa sad, kao i unutar nekih drugih struktura koje su bile na toj listi, ima onih poslanika koje ne odobravaju formiranje vlade sa nekom podrškom između 41 i 44 poslanika. Zbog toga sam ja, recimo sada, trenutno za ono rešenje da se pokušaju, da se pregovori resetuju i da se vrate na početak i da se traži neka znatno šira većina. I zbog vetinga sudija, tužilaca, policajaca, i zbog pridruženja Evropskoj uniji, ali i zbog borbe protiv korupcije, kriminala i protiv ove skupoće.
Znači, vi vidite kilogram paradajza je 3 eura, vidite cijene svaki dan skaču, država ne reaguje i Crnoj Gori, ukoliko se ovakve cijene nastavi, realno je da prijete socijalni nemiri. A slabašna vlada bez podrške parlamenta teško može da se obračuna sa kartelima u okviru trgovinskih lanaca koji očigledno iskorišćavaju sistem bezvlašća kako bi se neprimjereno obogatili. Tako je, pa evo imamo naslov u Pobjedi koji kaže prihod veći za 170 miliona, a profit i za 6,2 miliona što se tiče trgovačkih lanaca. A tu je naravno i poskupljenje goriva koje se po ko zna koji put desilo ove godine. 11. put. 11. čini mi se, tako je. Da vlada ima pune ruke posla, ali čekamo da se oformi. Kada kažete stabilna vlada, smatrate 49 minimum, plus, tako je. Minimum 49, to je tropetinska većina neophodna za reforme u pravosuđu, ali da bi se, ponavljam, sproveo sistem vetinga, obračunali sa kriminalnim klanovima, ali obračunali i protiv kartela i kartelnih sporazuma u trgovinskim lancima. Vi vidite, ja sam prije mjesec dana pozvao Agenciju za zaštitu konkurencije da jednostavno pozove na razgovor vlasnike trgovinskih lanaca, da počne ispitivanje relevantnog tržišta i da utvrdi da li postoji kartelni sporazum između četiri ključna trgovinska lanca gdje imamo da su cijene u Crnoj Gori veće nego u Barceloni i Veneciji. Ja vam ovdje u ovom telefonu imam cijene iz Venecije i Barcelone i ja vam tvrdim da su tamošnje cijene za 30% jeftinije nego konkretno u Podolici. I zbog toga sam ja predložio specijalnom državnom tužilaštvu da pozove, u stvari da čak i ponese krivičnu prijavu na osnovu nalaza Agencije za zaštitu konkurencije, gdje bi se utvrdio postojanje nedozvoljenog sporazuma kartela gdje se lanci neprimjereno bogate na račun inflacije i na račun građana. Evo, kada čujemo gospodina Zečevića, jasno je da je hitno formiranje nove vlade. Čini li se da će 3 mjeseca koliko je zakonski predviđeno za formiranje vlade biti malo? Očigledno je da će biti malo. Međutim, najave su bile da će ta vlada biti formirana još do kraja avgusta. Ono što jeste, naravno, odgovornost jeste na tim činiocima koji su rekli da će ta vlada biti brzo i efikasno napravljena i koja će odmah krenuti u reforme. I onaj najavljeni program koji će odmah biti sproveden od 1. januara. Međutim, vidimo da sada od toga nema ništa. Dakle, odgovornost je na tim ljudima. Mi ih opet pozivamo. Evo, vidjeli smo i sinoć, gospodin Mandić pozvao te ljude i gospodina Spajića da resetuju cijeli pregovarački proces. Koliko je to realno? Mislite li da je moguće resetovati? Pa, pazite, očigledno je da nije postojala želja sa one druge strane i da neki ljudi sa one druge strane nisu željeli da resetuju taj pregovarački proces. Međutim, očigledno je i da su se oni malo zapetljali u svim tim svojim pregovorima i da prosto nemaju tu njima potrebnu većinu. Kao što je rekao kolega Zečević, očekivano je bilo da već podavno bude zakazana sjednica Skupštine koja bi se izabrao predsjednik Skupštine. Međutim, od toga trenutno nema ništa. Vidimo da se bavi, da se tvrdi Pazar, da se te neke manje partije ucjenjuju gospodina Spajića i traže već neka ministarstva i tako dalje. Samo je pitanje kako bi se, ako bi se formirala takva vlada, šta bi se onda desilo u procesu vršenja vlasti i kako bi tek onda bile ucjenjene tih nekih manjih partija. I naravno, čuli smo i o Demokratske partije socijalista, da su oni možda spremni u nekom narodnom procesu da podrže u Skupštini te neke zakone za koje su neophodne, tropetinska većina. Vidimo iz ovoga sadašnjeg statusa gospodina Spajića da je on prosto sabijen u ćošak i da on ne zna kako da riješi ovu situaciju, kako bi tek tada riješio situaciju kada bi mu prosto izglasavanje tih nekih zakona zavisilo od Demokratske partije socijalista. Tako da mislim da je građanima jasno da je ovo nedopustivo. Socijalistička narodna partija, vidjeli smo više puta njihove izjave, oni se od starta pozivaju da je potrebna da se napravi široka koalicija, vlada od najmanje 49 poslanika.
Nadamo se da oni od tog svog stava koje su dali građanima i svojim biračima neće odustati zarad nekih fotelja. Dakle, tu smo, pratimo šta oni rade i kako pregovaraju. I opet kažem, SNP je već bio i već, to jest sada je u aktuelnoj vladi koja prosto vidimo da nema tu širinu i da nema taj kapacitet da može da rešava društvene probleme. Zašto bi opet ulazili u jednu takvu vladu? Ona im se, možemo vidimo, i obila o glavu što se tiče njihovih birača i podrške birača, tako da nadamo se da neće opet ulaziti u to što bi možda moglo da bude i pogubno po njihovu organizaciju. Tako je. Evo, gospodine Zečević, ako čujemo da koalicija za budućnost Crne Gore nije prihvatljiva, KURA nije prihvatljiva, ako su mnoge manje partije odbile da budu dio te vlade, ko će je činiti? Ako se ovi pregovori ne vrate na početak. A tu gospodin Spajić tu ima veliki politički problem zbog toga što on prvo formira opoziciju. Znači, to je bio DPS zajedno za budućnost Crne Gore URE, pa je tek onda krenuo da traži podršku da formira vladu. Tako da je on sad... On je sad u dosta teškoj poziciji jer nema podršku 41 poslanika i nastoji da namakne tu minimalnu većinu koja je između 41 i 44 poslanika. Međutim, gospodin Spajić ima jedan dobar adut u rukavu, to je program Europa Sad koji zbog ove skupoće je prijeko potreban. Znači, potrebno je što hitnije podizanje minimalnih penzija i minimalnih plata. Gospodin Spajić je obećao minimalnu penziju 450 eura, prosječnu zaradu oko 1000 eura i minimalnu platu oko 700 eura. I na ove cijene, ja ću vas posjetiti da je kilogram paradajza 3 eura. Recimo, i na ove cijene jednostavno ne postoji ništa važnije nego sprovođenje programa Evropa Sad 2. S tim što je moje mišljenje, ja sam u nekoliko navrata kazao da taj program i vetting ovaj koji sam spomenuo ne može da uradi slaba vlada, no mora vlada sa širokom podrškom u parlamentu. Šta je realnije iz vašeg ugla? Spuštanje ovih visokih cijena ili realizacija ovog projekta koji je najavio Spajić sa povećanjem minimalnih zarada? Ja bih primijenio tu iskustva Europske unije. Evo, recimo, prvo što bih uradio, uveo bih kao recimo Slovenija porez na bilansnu sumu banaka, jer su očigledno banke jedan od dobitnika ovog rata u Ukrajini, jer ostvaruju enormne prihode. Drugi potez bi bio porez na ekstra profit, što je uvela Španija. Znači, oporezovala je energetske kompanije, kompanije trgovačke lanci, sve one kompanije koje su neopravdano podigle cijene i zaradile zbog rata u Ukrajini. I taj solidarni porez od stotinak do 200 miliona eura, koliko se procenjuje, podijelio bi najsiromašnijim slojima stanovništva. Drugi potez bi mi bio da se spriječi poskupljenje struje, što uspješno radi gospodin Đukanović trenutno u Elektroprivredi, da se spriječi poskupljenje vode i da se, recimo, slično kao Srbija, ograniči rast cijena makar 30 osnovnih životnih namirnica. Srbija je prije dva dana, odnosno predsjednik Vučić, je ograničio 20 tih osnovnih životnih namirnica. I ići s provođenje programa Evropa Sad 2 kako bi se koliko toliko očuvao taj neki standard stanovništva. Jer, ponavljam, građani sa ovim platama, sa cijenama paradajza od 3 eura, sa cijenama kupke koja je skočila sa 3 eura na 6 eura ili, recimo, metra drva 80 eura, jednostavno ne može preživjeti. Evo, gospodine Goraniću, koliko smatrate da je moguće kod nas Evropa Sad 2? Pa, znate kako, to je... Ako već smo sad pominjali u pitanju inflaciju i po pitanju vještačkih podizanja cijena, dakle, u tom nekom talasu ona je izvodljiva i ona je realna. Međutim, suština programa Evropa Sad ili sličnih programa treba da bude povećanje standarda građana. Dakle, nećemo povećati standard ako povećamo cijenu, a dignemo paradajz na 3 eura, kao što kaže kolega, tako da moramo da sa dva ugla pratimo situaciju i djelujemo. Dakle, ako jedna vlada koja želi da sprovede taj program, ona je apsolutno... Tada je apsolutno potrebno da se ona suzbija sivu ekonomiju u isto vrijeme i da u isto vrijeme kontroliše da neko ne zloupotrebljava tu situaciju i pravi ekstra profit, koji je, naravno, svaki ekstra profit ide na štetu građana. Tako da
Realnije je naravno da se prvo krenemo u one probleme koje imamo u našoj privredi i naravno u samom sistemu trgovine, dakle da tu suzbijamo te probleme kako bi onda mogli da realizujemo slične programe kao poput Evrope sad. Dakle, nikako djelovanje samo u tom dijelu da se podižu plate i penzije, a da naravno cijeli državni aparat ne funkcioniše i da divljaju i cijene i da prosto ljudi, neki privrednici prave ekstra profit, naravno, na štetu građana. A je li moguće ostvariti Evropu sad dva bez, da kažem, nekog enormnog zaduženja na koje upozoravaju mnogi? Pa mislim da će jedan od prvih poteza gospodina Spajića biti da se zaduži, ali ne zbog toga što je nemoguće ostvariti program Evropa sad bez zaduženja, onda bi imao neku sigurnost za neke kapitalne projekte. Ja moram da kažem, radi građana, zaduženje nije loše, ukoliko je, naprotiv, čak je i vrlo poželjno, ukoliko taj novac se koristi za neke kapitalne projekte. Međutim, ukoliko se zadužujemo radi javne potrošnje, odnosno da bi povećavali plate i penzije, onda to nije dobro. Jer plate i penzije moraju da se stvore od nekih realnih prihoda, a da se zadužujemo za kapitalne projekte. Recimo, kao što je vjetroelektrana Gvozd, recimo drugi blok termoelektrane, hidroelektrana Komarnica, solarna elektrana Briska Gora. I to su ti projekti koji guraju brutodruštveni proizvod naprijed. Jer to je sve igre brojki. Ako Crna Gora nekim kapitalnim projektima dovoljno diže bruto društveni proizvod, onda ona može da se zadužuje koliko god hoće, jer njoj pada učešće duga u bruto društvenom proizvodu. I to je jedino što se gleda. Znači, ne gleda se apsolutna brojka da li je Crna Gora dužna 4, 5 ili 6 milijardi, no se gleda procenat učešće duga u bruto društvenom proizvodu. Ako ispod 60%, to je ispod maastrichtskih kriterijuma i crnogorska kasa i odnosno država je potpuno solventna da servisira sve svoje obaveze. Znači, ja apsolutno vjerujem u program Evropa sad 2 zbog toga što je on, kao i Evropa 1, koncipiran na rad Davida Carda, za koji je gospodin Card dobio Nobelovu nagradu 2021. godine. Jednostavno, taj rad gdje je uporedio New Jersey i Pensilvaniju, taj rad kaže ukratko, da ne bih zamarao građane, da recimo se može i par puta dignuti minimalna cijena rada, a da ne dođe do velike nezaposlenosti, odnosno do pada sistema. I to je gospodin Card sjajno objasnio na primjeru New Jersey i Pensilvanije, gdje je recimo New Jersey oprilike odlično simulirana crnogorska privreda koja zavisi od usluga i turizma. Jer jednostavno rad je urađen na te lance brze hrane i na sistem usluge. Tako da je teoretski program Evropa sad ima snažnu podlogu u rad Nobelovca Davida Carda, za koju je, ponavljam, dobio Nobelu nagradu 2021. godine. Evo, u nadi da će svi građani imati benefite od toga, mogli bi da se osvrnemo kratko i na naslov koji govori da je Podgorica, odnosno vlast Podgorice, obezbijedila građanima, odnosno djeci, osnovcima i srednjoškolcima besplatne autobuse tokom ove školske godine. Da prokomentarišemo to i da li je to moguće uraditi i u ostalim gradovima, obzirom da bi to bila olakšavajuća okolnost za sve roditelje? Pa evo, imao sam priliku da vidim da je ovog mjeseca besplatan prevoz za sve građane Podgorice, što je ovako pozitivan primjer kako bi trebalo raditi. U svakom slučaju to pozdravljamo i afirmišemo takve neke stvari. A što se tiče, dakle, naravno, potrebna je podrška svoj djeci da im se obezbedi prevoz kao i udžbenici svoj djeci u Crnoj Gori i naravno i dodatne stvari kada su u pitanju djeca sa nekih ruralnih područja kako imamo, naravno, se suočavamo mi u opštini Nikšić. Dakle, ono što jeste bitno da pokušamo da nekako
izjednačimo svu djecu, jer imamo priliku da vidimo da ipak djeca u Podgorici ili djeca na Primorju mnogo lakše žive, da im je mnogo, da su im stvari dostupnije u odnosu na djecu koja žive na sjeveru Crne Gore i koja žive nekako u tim selima koja dugo putuju i do škola i prosto žive nekako u težim uslovima. Dakle, treba da se posvetimo posebnu pažnju toj djeci, a te djece nije puno. Dakle, gro djece živi u Podgorici, u urbanom dijelu, dakle, a ova djeca koja su nekako, možemo da kažemo, žive u tom zabačenom kraju, njih je manje, a država ima sredstva kako bi mogla da pomogne toj djeci, da i oni nekako imaju neko ljepše djetinjstvo i da nekako mogu da se obrazuju na mnogo većem nivou. Da, u nadi da će se zaista to i desiti. Evo, stigli smo do kraja pregleda štampe. Ja vama, gospodo, hvala što ste bili naši gosti. Hvala i vama. I program nastavljamo dalje. Kratko pauza, pa vijesti.